vojno-policijska parada u Nišu odbrana slobode, na kojoj je prikazana sva sila naših oružanih snaga, izazvala je veliku pažnju zapadnih službi bezbednosti, ali i paniku među političkim liderima u Prištini. Predsedniku Kosova, Hašimu Tačiju i premijeru Ramužu Haradinaju, za vikend stigle su dojave kosovskih obaveštajaca, ali i depeše iz dve zapadne ambasade kojima su pozoravaju da je vojska Srbije danas neuporedivo opremljenija i spremnija nego što je bila tokom rata 1999. godine. U njima se između redova navodi da bi u slučaju bilo kakvih napada na Srbe na severu Kosova i Metohije, oružane snage naše zemlje bile u stanju da za dva sata zauzmu kompletan potez Severno Dibra, gde se nalaze četiri srpske opštine, Leposavić, Zubim potok, Severna Mitrovica i Zvečan. U poverljivim depešama koje su pripadnici obaveštajnih struktura s Kosova i Metohije pripremili nakon parade, posebno se pominje spremnost srpskih snaga na munjevito reagovanje i ističe da se vojna moć Srbije danas nikako ne sme podceniti. U zapadnim krugovima je posebna pažnja data zbog prikazivanja na oružanja iz Rusije. Notirano je da je čak 9 MiGova 29 letelo nad Nišom, a istaknut je i stepen obučenosti i opremljenosti naših rambovojnika iz programa 1500. U depeši jedne zemlje ambasade doslovno se navodi upozorenje. Vojska Srbije je spremnija nego 1999. godine, mogu vrlo brzo da uđu na Kosovo i Metohiju, citira sagovornik iz bezbednosti krugova. U prilog tome vam posjeća i napisanje Američke agencije AP, koja je defile naših naoruženih snaga u Nišu povezala sa narastajućim intenzijama na Kosovu, ali i vezama sa Rusijom. Nekadašnji oficir JNA Veselin Šlivančanin kaže da je vojska Srbije na zavidnom nivou spremna da odbrani svoj narod imamo uvežbanu i opremenu vojsku, kakvu decenijama nismo imali. Nikome ne pretimo, niti tuđe otimamo, već hoćemo da čuvamo svoj narod i granicu, ocenjuje Šlivančanin.